Dobroveče u dnevniku radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku prve radne sedmice u novoj godini s vama Midheta Hrvić. Počinjemo vijestima dan. 2022. godina bila je ona u kojoj je pokazana socijalna osjetljivost i potreba da vlast bude servis građana. Za porodičke naknade, za opremanje policijskih službenika, za robne rezerve, civilnu zaštitu, za jednokratnu pomoć penzionerima, za besplatne udžbenike. Iz kantonalnog budžeta izdvojeno više miliona za nabavku zastarele opreme na UKC od Tuzla. U iznosu od 10 miliona konvertibilnih maraka. Prošla godina je jedna od najznačajnijih kada je u pitanju funkcionisanje zdravstvenog sistema. Na području Tuzlanskog kantona egzistira negdje blizu 400.000 naših osiguranika. Više nema bojazni da će UKC Tuzla ostati bez neophodnih sredstava za rad i liječenje pacijenata. Federacija je onda dužna da preuzme i dio ovih dugova koji su u kliničkom centru, ali i sutra za zanavljanje opreme u kliničkom centru Tuzla. Donosimo kratak rezime o ekološkim i okolišnim temama. BH teniser Tomislav Brkić odličan na prvom turniru ove godine. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano. Skupština Tuzlanskog kantona kao najviši zakonodavni organ u 2022. godini raspravljala je o pitanjima koja su na odgovore čekala posljednje dvije decenije. Zakonski su regulisana neka od vitalnih pitanja za građanstvo, ali i podijeljene su desetine milijuna pomoći različitim kategorijama. Nakon 26 odluka i 50 informativno-analitičkih dokumenata. Prema analizama zastupnika, 2022. godina bila je ona u kojoj je pokazana socijalna osjetljivost i potreba da vlast bude servis građana. Zakon o platama policijskih službenika je po meni zakon kojim smo sistemski riješili to pitanje. Eto, to je negdje pri kraju mandata, mislim u augustu mjesecu. Zakon o platama državnih službenika i namještenika, isto tako. Imali smo izmjene i dopune zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju više navrata kojima smo uveli neke nove kategorije o stipendiranju, ali i ono što je, nažalost, što smo morali raditi, implementacija presuda Ustavnog suda. Prvi put su u pravo uvedene majke porodilje kojima se mjesečno isplaćuje 1000 konvertibilnih maraka pomoći pri odgoju djeteta. Mjera je to koju su omogućili veći rebalansi budžeta. Prvi rebalans je bio strogo za mjere koji su bili 70 miliona, prema tome to su bile za porodičke naknade, za opremanje policijskih službenika, za robne rezerve, za civilnu zaštitu, za jednokratnu pomoć penzionerima, za besplatne udžbenike, za stipendiranje nadarenih učenika i studenata itd. Drugi rebalans je bio u oktobru mjesecu, 24,5 miliona. Pomoć poljoprivrednim proizvođačima. Isto kao što je bilo u prvom, jer povećali smo sredstva za poljoprivredu, ukidanje parafiskalnog nameta, onoga opšte korisnosti šuma i taj veoma značajan zakon koji smo donijeli, a značajan je za privredu Tuzlanskog kantona. U tom rebalansu su sredstva za opremanje UKC-a i zdravstvenih ustanova preko 10-11 miliona, usklađivanje u osnovnom i srednjem obrazovanju značajan dio sredstava, nekih 4-5 miliona zbog novih pedagoških standarda i normativa, gdje je smanjen broj učenika u školu, u razredima, uvođenje novih lica, takozvanih asistenata u nastavu. Za zastupnika iz Kluba stranke demokratske akcije 2022. godina bila je jedna od najplodonosnijih kada je riječ o radu Skupštine Tuzlanskog kantona. U konkretnom dijelu izdvojio bi sigurno materijalno, tehničko, kadrovsko osnaživanje policije Tuzlanskog kantona, najveće od njenog uspostavljanja. Tu su sigurno i porodilje, dakle i ove naknade o kojima smo govorili. Tu je sigurno ovi iskoraci koji su učinjeni u obrazovanju. Došlo je tu do promjena propisa od preškolskog do visokog obrazovanja. Učinjeni su značajni iskoraci. Više od 5 miliona konvertibilnih maraka uloženo u institucije, obrazovne institucije Tuzlanskog kantona. Učinjeni su drugi iskoraci, povećane su plate, povećana su davanja različita, socijalna, boračka i druga. I u tom smislu, dakle, to je jedna opća klima koja ovu godinu, kada je u pitanju djelovanja institucija kantona, svrstava vjerovatno u jednu od najboljih ili možda najbolju godinu kada je u pitanju, dakle, evo, rad i Skupštine i vlade i općenito, dakle, institucija kantona. U Socijaldemokratskoj partiji zadovoljni su radom Skupštine Tuzlanskog kantona.
kao najviši zakonodavni organ možemo biti zadovoljni sa radom Skupštine. Sa druge strane, smatram da zavrijeđuje pažnju da je na Skupštini studentskog kantona našla se neka pitanja koja nažalost nisu bila u 2022. godini i koja su zbog problematike naših građana trebala biti na dnevnom redu. I s druge strane, mislim da je u 2022. godini, a zbog samih izbora, previše korištena za predizbornu kampanju, između ostalog i Skupština, skupštinska govornica, pa i ako hoćete sama institucija Skupština. 2022. godina bila je ona u kojoj se najviše pažnje poklonilo socijalnim davanjima. Ipak, da bi mogli nastaviti podržavati sve one kojima je podrška potrebna, u Stranci demokratske akcije smatraju. Mi smo imali nekih 70 miliona, kazao bih, tih iskoraka, tih 70 miliona povećanja, novih nekih prava, davanja, koja su usmjerena prema građanstvu i prema potrebama građana. Mislim da smo u tom smislu bili jako socijalno osjetljivi. I to je dobro. Dakle, išlo se direktno prema građanima kroz različite forme davanja. Mislim, ono što bi trebalo u narednom periodu da bude iskorak. Možda je to čak, evo, išli smo ovako u toj nekoj direktnoj relaciji sa građanima, a u ovom smislu da nam ne bude budžet primarno socijalni. Dakle, da pokušamo ipak razvojno se orijentirati kada je u pitanju i proizvodnja hrane i proizvodnja, generalno proizvodnja na našem kantonu, ulaganje u realni sektor, i to treba biti vjerovatno u narednom periodu da bismo još bliži bili građani. Svi zastupnici su izbor građana Tuzlanskog kantona, te je nevažno bili pozicije ili opozicija, pri glasanju moraju voditi računa o interesima onih koji su ih birali. Klasična neka paradigma ljudi koji posmatraju sjednicu Skupštine da pitaju jel vi to nećete zato što neko drugi predloži ili tipa jel se vi družite i posle sjednice i tako dalje. Znači, ovdje se radi o suštinskom nekom parlamentarnom funkcionisanju sistema u kojem postoji pozicija i postoji opozicija. Pozicija je ta koja nudi rješenja. Mi smo kao opozicija nudimo također neka rješenja na tu problematiku. Nekad se slažemo, nekad se ne slažemo i ne vidim. Bilo je situacija kad smo i opozicija i pozicija, bez obzira ko bi opozicija, glasali za neko od rješenja koje je prihvatljivo, a naravno da u većini slučajeva imamo nekakve drugačije poglede na to. Bismarck je govorio, politika nije egzaktna nauka, nego umjetnost. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona obavještava nezaposlene majke porodilje da će prvog narednog radnog dana moći sa svojih računa na bankama podići novac. Budući da je kasnilo kompletiranje spiskova od strane Centara za socijalni rad, Resorno ministarstvo te Kantonalno ministarstvo financija u petak su ka bankama poslali naloge za isplatu sredstava za porodilje. Podsjećamo, zbog vremenskog ograničenja u radu banaka u petak, korisnice računa nisu mogle podignuti novac. Početak 2022. godine, sjetit ćemo se, obilježila je pandemija koronavirusa. Na svu sreću, početkom ove možemo govoriti o pozitivnim stvarima. Uspješnim projektima na koje su, kako kažu, iz Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona ponosni. U nastavku kratak osvrt iz ovog ministarstva na 2022. godinu. Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona u 2022. godini je realizovalo brojne projekte, kako na primarnom nivou zdravstvene zaštite, tako na sekundarnom i tercijarnom. Kao neki od najvažnijih tih projekata svakako bih navela prije svega izdvajanje sredstava u budžetu Tuzlanskog kantona, odnosno na poziciji budžeta Ministarstva zdravstva, u iznosu od 10 milijuna konvertibilnih maraka za nabavku i zanavljanje zastarjele opreme na Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli. Pored toga, odlukom vlade je donešena i donijeli smo odluku da se obezbijede i sredstvo u iznosu od 10 milijuna konvertibilnih maraka, od čega jednim dijelom učestvuje vlada, jednim dijelom učestvuje Univerzitetsko klinički centar za nabavku linearnog akceleratora. Ministrica zdravstva Tuzlanskog kantona Dajana Čolić kazala je da onkološki pacijenti moraju imati adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Na predlog resornog ministarstva, sredstva tekuće rezerve u budžetu su predviđena za Univerzitetsko klinički centar i usmjerena ka izgradnji lifta na klinici za interne bolesti na kliničkom centru. Ono što ministrica Čolić ističe jeste informatizacija sistema koja se privela kraju. Završava se u toku rada ove vlade, jeste svakako nabavka integrisanog zdravstvenog informacionog sistema. Istina, ovu nabavku je sprovodio Zavod zdravstvenog osiguranja, ali je vlada u suštini bila ta koja je završavala onaj dokumentacijski i papirološki dio. Tako da, evo, sada konačno je i IZIS zaživio na području Tuzlanskog kantona sa svim onim svojim prednostima i benefitima koje ima kako za zdravstvene radnike, tako i za osiguranike na području Tuzlanskog kantona.
Na inicijativu Ministarstva zdravstva u rebalansu budžeta predviđena su sredstva za nabavku potrebne informatičke opreme za javne zdravstvene ustanove na području Tuzlanskog kantona. Kompjuteri koji su nabavljeni dopremljeni su u javne zdravstvene ustanove. Prvi put na području Tuzlanskog kantona kada su u pitanju financijska sredstva, a to je da se odobrila, odnosno izdvojila u budžetu Tuzlanskog kantona sredstva za nabavku medicinske opreme prema ustanovama primarne zdravstvene zaštite, odnosno prema našim domovima zdravlja. Vlada, odnosno Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona u suštini nije obavezno da djeluje u ovom dijelu s obzirom na to da mi nismo osnivači ovih ustanova, ali smo se odlučili s obzirom na to da evo i na UKC-u idemo za navljanje opreme, da je situacija na primarnom nivou zdravstvene zaštite prilično teška i da se i tu nalazi poprilično stara oprema. Resorna ministrica ističe da je ovo bila jedna od aktivnih godina, ako se izuzme COVID-19 i sve ono što se dešavalo oko pandemije. A kako je za Radio Televiziju Tuzlanskog kantona rekao direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona Denis Husić, 2022. godina jedna je od najznačajnijih kada je u pitanju funkcionisanje zdravstvenog sistema. Naime, počelo je izdavanje elektronskih knjižica. Riječ je o projektu kojim je napravljen veliki iskorak u kvaliteti zdravstvenog sistema na području Tuzlanskog kantona, a njegova vrijednost je 9,2 miliona maraka. Početkom 2022. Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona krenuo je sa procesom informatizacije zdravstvenog sistema. Raspisani su i provedeni javni tender i ostale neophodne procedure, te je počeo proces na koji se dugo čekalo. Krenulo se u instalaciju, odnosno nadogradnju funkcionalnosti sistema, zdravstvenog sistema u onom informatičkom smislu kako bi se postigla što veća i što bolja operativnost i funkcionalnost zdravstvenog sistema. Informatički sistem u zdravstvu na području Tuzlanskog kantona obuhvata niz benefita koji se u prvom redu pojavljuju u smislu naših osiguranika, ostvarivanja lakših prava u zdravstvenoj zaštiti, a onda i samog rada zdravstvenih radnika. Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona realizovao je projekte koji se odnose na uspostavljanje ambulantnog i bolničkog informatičkog sistema sa modulima koji prate pacijente koji imaju pristup zdravstvenoj zaštiti. Također smo zaokružili sisteme elektronskog recepta i elektronskog pomagala. Nadalje smo u procesu i dalje printanja elektronskih zdravstvenih legitimacija. Taj proces je dugotrajni s obzirom da na području Tuzlanskog kantona egzistira negdje blizu 400.000 naših osiguranika. Prema riječima direktora Husića, u prošloj je godini izdato preko 260.000 elektronskih zdravstvenih knjižica. U prošloj godini ojačan je i sistem dijagnostičkih usluga, CT dijagnostike, magnetne rezonance, oftalmologije. Završen je i laboratorijski segment informatičkog sistema. Tako da ćemo na jednom mjestu u punom smislu riječi imati uspostavljen integrisan informatički zdravstveni sistem na području Tuzlanskog kantona, koji se ogleda ovim benefitima koji sam malo prije rekao, prvo na strani naših pacijenata kojima zaista više papiroglija ne treba niti u jednom segmentu zdravstvene zaštite, olakšanju pristupa zdravstvenim uslugama. Podsjećamo, izdavanjem elektronskih knjižica počela je reforma zdravstvenog sistema Tuzlanskog kantona. Građani više ne moraju ovjeravati zdravstvene knjižice, a svaki zdravstveni osiguranik Tuzlanskog kantona ima dnevni status osiguranja koji je dostupan u zdravstvenoj mreži na teritoriji Tuzlanskog kantona, bez obzira da li se osiguranik javio primarnom, sekundarnom ili tercijarnom nivou zdravstvene zaštite ili u apoteci koja je na području Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona posebnu je pažnju u prošloj godini posvetila stanju na Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli. Izdvojena su značajna finansijska sredstva za nabavku nove opreme, prvenstveno novog linearnog akceleratora. Menadžment ove ustanove ušao je i u proces rješavanja nagomilanih dugovanja, a Vlada Federacije odobrila je finansijsku konsolidaciju za klinički centar u Tuzli.
ciljem obnavljanja opreme na UKC-u Tuzla te pružanja što kvalitetnije terapijske i dijagnostičke usluge, Vlada Tuzlanskog kantona za nabavku nove opreme za UKC Tuzla izdvojila je 10 miliona maraka. Taj novac usmjeren je u nabavku linearnog akceleratora. Nabavkom ovog aparata dugoročno će biti riješen problem pružanja usluge radioterapije onkološkim pacijentima. Osim linearnog akceleratora, bit će nabavljen i CT simulator te dozimetrijska oprema koja je neophodna u procesu radioterapije. Da bi oni bili adekvatni, da oni ne bi naštetili nego pomogli bolesnicima koji imaju potrebu za izvođenjem jednog takvog terapijskog protokola. Znači, klinički centar će biti zadužen, ali je vlada Tuzlanskog kantona svojom posebnom odlukom, i ovom prilikom im se zahvaljujem, preuzela na sebe otplatu tog duga u narednih, mislim, 7 godina. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluku o finansijskoj konsolidaciji i restrukturiranju Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli. Financijska konsolidacija realizovat će se u periodu od 10 godina, a predstavlja niz neophodnih radnji, postupaka i aktivnosti koji će biti poduzeti s ciljem vraćanja stanja likvidnosti i solventnosti. Podsjećamo, dugovanja UKC-a Tuzla u prošloj godini iznosila su 92 miliona maraka. Naišao sam na razumijevanje i unutar vlade Federacije Bosne i Hercegovine, ali i unutar vlade Tuzlanskog kantona, ali i Zavoda zdravstvenog osiguranja, i na taj način uz jednu sinergiju sva ta tri financijera zdravstvenih usluga na Tuzlanskom kantonu pokušat ćemo u narednom periodu da rješavamo te probleme. UKC Tuzla je u prošloj godini donio i akt o osnivačkim pravima između UKC-a Tuzla i vlade Federacije Bosne i Hercegovine. S tim u vezi doneseni su neophodni akti koji su usklađeni sa Zakonom o zdravstvenoj zaštiti Federacije Bosne i Hercegovine. Dominantno, Federacija će biti jedan od suosnivača kliničkog centra. Sa oko 20% vrijednosti kliničkog centra, ali ne samo da će to biti suosnivač, federacija je onda dužna da preuzme i dio ovih dugova koji su u kliničkom centru, ali i sutra za zanavljanje opreme u kliničkom centru Tuzla, kako je to činjeno u kliničkom centru Sarajevo, kako je to činjeno u kliničkoj bolnici u Mostaru. U protekloj godini riješen je i odnos sa dobavljačima lijekova i medicinske opreme, te više nema bojazni da će UKC Tuzla ostati bez neophodnih sredstava za rad i liječenje pacijenata. U nastavku dnevnika donosimo kratak rezime o ekološkim i okolišnim temama. BH teniser Tomislav Brkić odličan na prvom turniru ove godine. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano. Nova godina, stari problemi u Ukrajini. Rusija je na Novu godinu izvela noćne napade na ukrajinske gradove, uključujući glavni grad Kijev, stotine kilometara od fronta, što označava promjenu taktike nakon nekoliko mjeseci u kojima je Moskva takve napade uglavnom izvodila u razmaku od 7 dana. Rusija je nakon što je 31. decembra ispalila desetine projektila 1. i 2. januara lansirala veći broj bespilotnih letjelica iranske proizvodnje. No iz Kijeva poručuju da su srušili svih 39 bespilotnih letjelica u posljednjem talasu napada, od kojih su 22 srušene iznad glavnog grada. Hoćemo li u 2023. imati primire u Ukrajini, ostaje da vidimo. S druge strane, rastu tenzije između Kosova i Srbije. Mirovne snage KFOR-a na Kosovu, predvođene NATO-om, trebale bi biti proširene kako bi se ojačala regionalna sigurnost, rekao je kosovski premijer Albin Kurti. Kurti je također naveo da su muškarci sa obilježjima ruske plaćeničke grupe i nacionalističkog ruskog motokluba bili uključeni u izgradnju barikada nedavno postavljenih u znak protesta. To je učinilo potrebnost dodatnih NATO trupa jednako jasnom kao i gomilanje srpskih trupa i artiljerije duž kosovske granice, rekao je on. Rusija je negirala bilo kakvu umješanost u raspirivanje tenzija u regionu, istovremeno podlačeći svoju podršku Beogradu. Informativni, edukativni, zabavni. Na webu i društvenim mrežama. Pratite nas na YouTube-u, Facebooku, Instagramu, Twitteru. Posjetite web portal i preuzmite mobilnu aplikaciju. Slušajte radio i gledajte TV emisije.
najbliži vama. rtvtk.ba. U Živinice nas vode završeni radovi na izgradnji mosta na rijeci Spreči na lokalnom putu Ljubače Suha. Navedeni most je već dugo vremena bio u jako lošem stanju, što je stvaralo velike smetnje u saobraćajnoj komunikaciji stanovništvu sa ovog dijela grada Živinice. Novoizgrađeni most je urađen sa dvije saobraćajne trake i pješačkim stazama s obje strane. Izgrađen je na većoj visini od postojeće kako bi se spriječilo plavljenje na ovom dijelu, te je uređeno korito rijeke ispod mosta u prosjeku po 10 metara s obje strane i pristupni putevi za most. Puštanjem u funkciju osigurat će se puno veća sigurnost svih učesnika u saobraćajnoj komunikaciji. Smanjit će se saobraćajne gužve na izlazu sa zapadnog dijela grada Živinice. Omogućeno je i saobraćanje autobusa sa ovog dijela Živinica za Tuzlu. Zaštiti okoliša i smanjenju stepena zagađenja zemlje, zraka i vode, Radiotelevizija Tuzlanskog kantona je i tokom 2022. godine poklanjala posebnu pažnju. Okolišne teme bile su dio svih programskih segmenata, posebno informativnog programa. Teško je ukratko pobrojati ekološke i okolišne teme o kojima smo govorili, kao i brojne aktivnosti vladinih i nevladinih organizacija i građanske inicijative koje smo zabilježili. U rezimeu 2022. izdvajamo. Na zaštiti prirode i smanjenju stepena zagađenja zraka, vode i zemljišta u Tuzlanskom kantonu radili su gotovo svi. Od vlade i nadležnih ministarstava do ostalih institucija, preduzeća, nevladinih organizacija i građana. S druge strane, radilo se uveliko i na zagađenju i uništavanju prirode, ali je utisak da se svijest građana i zajednice uveliko promijenila i da zaštita okoliša, smanjivanje onečišćenja postaje imperativ društva. Ono što ministarstvo planira u budućnosti zaista jeste da dva načina i kako kreditnog zaduženja i drugog načina ESCO modela finansiranja energijske efikasnosti za objekte iz oblasti obrazovanja, gdje planiramo preko kreditnog zaduženja za iznos oko 8 miliona eura da utoplimo, odnosno energetski efikasno implementiramo mjere na 200 objekata iz oblasti obrazovanja. I drugi način je ovaj ESCO model, to je model koji se finansira iz ušteda. Što se tiče Tuzlanskog kantona, mi od ove godine imamo dva projekta, to je uređenje korita rijeke Spreče u Gračanici, gdje su radovi pri završetku, i imamo jedno prokop novog korita rijeke Spreče u Lukavcu, nizvodno od regulisanog dijela, gdje je agencija obezbijedila 1 000 000 kvadratnih maraka, a vlada Tuzlanskog kantona 700 000 maraka. Živjeti u skladu s prirodom i ne trošiti više prirodnih resursa nego što ih imamo na raspolaganju već decenijama je prioritet savremenog društva. Ekološka, odnosno proizvodnja iz obnovljivih izvora energije, razvija se džinovskim koracima i Bosna i Hercegovina polako hvata korak sa trendom dekarbonizacije, ali jednako važnim sistemskim upravljanjem otpada. U Bosni i Hercegovini se naredne godine stvaraju uslovi, zakonski uslovi, da građani mogu aktivno da učestvuju u energetskoj tranziciji, to prvenstveno na taj način što će moći pojedinačno ili udruženi, zajedno sa privrednicima i sa lokalnim zajednicama, da rade na uspostavljanju vlastitih proizvodnje električne energije, prvenstveno iz obnovljivih izvora. Ukupna vrijednost ovoga, kad uzmemo sva ta grant sredstva koja smo dobili, je preko 8 miliona eura. Od toga moramo kredit vraćati 5 miliona. Završeni su svi radovi. Imamo još samo da zasijemo travu na ovom humusu koji je ovdje raspoređen. Ima još da nam se isporuči mašina buldozer. Malo prije ste vidjeli mašinu kompaktor. Ona je stigla, ta mašina. I pripremamo se da podnesemo zahtjev, to ćemo raditi ovih dana, zahtjev resornom ministarstvu, federalnom ministarstvu prostornog uređenja, koji su nam izdali građevinsku dozvolu, zahtjev za formiranje komisije za tehnički prijem. Bosna i Hercegovina se itekako može pohvaliti prekrasnom prirodom i markantnim planinama koje ima. Ima da to nije naša zasluga, naša odgovornost jeste da je sačuvamo i zaštitimo. U Bosni i Hercegovini sigurno možemo reći da obilujemo planinama. Bosna i Hercegovina je planinska zemlja. 4/5 površine Bosne i Hercegovine su prekrivene planinama. Više od 10 njih ima vrhove od preko 2000 metara. Tako da svakako ovaj datum možemo na neki način vezivati i za Bosnu i Hercegovinu, jer je to uistinu datum o kome trebamo voditi
računa. Radiotelevizija Tuzlanskog kantona će i u narednom periodu nastaviti raditi na promicanju okolišnih i ekoloških tema i problema zajedno sa brojnim ekološkim aktivistima iz svih segmenata društva. Jedino tako, zajedno, možemo zaštititi i sačuvati prirodu, a samim tim i ljude kao neodvojivi dio prirode. Toliko u večerašnjem izdanju Dnevnika radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Slijede i vijesti sa sportskih terena. Hvala za pažnju i ugodno večer.